Jaký zápas to bol? Dobrá, Dado! Thank you.
Podolju! To je ono, Podolju! To je ono! To je ono, Pod! Vešće! Pod, pod, pod! Ne može už! Ne može! Pod, ne može už! To je ono! Podolju! To je ono, Dado, ne može už! To je ono, Podolju! Podolju! To je ono! To je ono! Pojď, pojď, pojď! Už ne može! Dobrá! Remize. Bude ďalšie kolo. Ale do Ricky. Prehral.